U sklopu aktivnosti Tuzlanskog šahovskog kluba Sloboda za 2022. godinu, evo već drugu, treću godinu mi pokušavamo da organizujemo turnir povodom Dana armije Republike Bosne i Hercegovine. Ove godine smo uspjeli zajedno sa organizacijom demobilisanih boraca, ratnih vojnih invalida, udruženja Zlatni Ljiljan i porodica Šehila i poginulih boraca da organizujemo, znači, prvi turnir povodom Dana armije Republike Bosne i Hercegovine. Značaj datuma za Bosnu i Hercegovinu ne treba puno naglašavati. Ovo je naš neki skromni doprinos državnosti Bosne i Hercegovine, njenoj nezavisnosti i svih ostalih stvari potrebnih za grad Tuzlu i Bosnu i Hercegovinu. Nadam se da ćemo u sljedećim godinama uspjeti organizovati jedan međunarodni turnir povodom ovog datuma i da će nam sve strukture vlasti pomoći u tom.